Dobro večer, poštovani gledaoci. Srećna vam i Bogom blagoslovena pravoslavna Nova godina. Pratite emisiju Puls grada, na početku pregled najvažnijih vijesti. Srpska, Ruska i Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija, koje poštuju julijanski kalendar, u ponoć su dočekale Novu godinu. U ponoć su u pravoslavnim hramovima služeni molebani za uspješnu i blagoslovenu Novu godinu. Zanimljivo je da tradicija obilježavanja julijanske nove godine postoji i u nekim njemačkim kantonima u Švajcarskoj, kao i u nekim dijelovima galske zajednice u Škotskoj. Julijanski kalendar je uveo rimski imperator Julije Cezar 45. godine prije nove ere i koristio se u cijeloj Evropi do 16. vijeka, kada je počeo postepeni prelazak pojedinih država na gregorijanski kalendar. Na prvom Vaseljenskom saboru u Nikeji 325. godine Hrišćanska crkva je prihvatila julijanski kalendar kao zvaničan. Tvorac kalendara je grčki astronom Sosigen na inicijativu Julija Cezara, po kojem kalendar i nosi naziv. U ponoć su molebani služeni u hramovima širom Republike Srpske, a dočak pravoslavne nove godine organizovan je na trgovima u brojnim gradovima i opštinama. Svečano na otvorenom, uz kuvano vino, čaj i muziku, novo ljeto dočekali su stanovnici cijele Republike Srpske. Zvaničnici Republike Srpske, kao i funkcioneri Srpske u institucijama BiH, čestitali su svim pravoslavcima novu 2023. godinu koji slave po julijanskom kalendaru. Praznik su čestitali i predstavnici lokalnih vlasti na nivou istočnog Sarajeva i gradskih opština. Preduzeće Vode Srpske upozoravaju na veoma obilne padavine narednih dana i pozivaju stanovništvo, institucije i privredne subjekte da budu u pripravnosti radi preduzimanja neophodnih mjera zaštite od mogućeg izlivanja vodotoka. Prema najavama iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske, od 16. do 20. januara očekuju se veoma obilne padavine na području Hercegovine, Gornjeg Podrinja i Sarajevsko-Romanijske regije, kao i na zapadu Republike Srpske, a posebno obilne padavine u tom periodu očekuju se na području Crne Gore. Vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Milan Ovitović rekao je da je upućen dopis svim lokalnim zajednicama da preduzmu neophodne preventivne mjere u vezi sa najavljenim velikim količinama padavina, te da je u svemu upoznat i predsjednik Republike Srpske. Na graničnim prelazima Gradiška, Donja Gradina, Kostajnica i Velika Kladuša pojačana je frekvencija vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta, saopšteno je iz Automoto Saveza Republike Srpske. Saobraćaj se na većini puteva odvija po suvim i mjestimično vlažnim kolovozima, a i Saveza upozoravaju na očestale odrone i savjetuju oprezniju vožnju. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Pravoslavni hrišćani sinoć dočekali novu godinu po julijanskom kalendaru. Pravoslavna nova godina veličanstveno dočekana i u istočnom Sarajevu. Članovi udruženja građana Sveti Vasilije Ostroški počeli sa podjelom paketića za djecu u selima na području opštine Sokolac. Mitropolit Dabrobosanski Hrizostom služio svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Svetog Arhangela Gavrila na Palama. Futsaleri ekipe Kafe Izlog Sky osvajači prvog božićnog turnira u futsalu u istočnom Novom Sarajevu. Pravoslavna nova godina veličanstveno je dočekana i u istočnom Sarajevu. Mnogi naši sugrađani uživali su u organizovanom dočeku na otvorenom uz koncerte poznatih muzičkih zvijezda, a svoje duše i tijela ugrijali su tradicionalno već uz čaj i kuvano vino. U novo ljeto Paljani su ušli uz odličnu atmosferu koju je u Olimpijskom parku napravio Boris Režak. Koncert je organizovan u okviru manifestacije Snježna čarolija, a svi posjetioci imali su priliku da svoje duše i tijela ugriju uz čaj i kuvano vino. Stanovnici opštine Pale poželjeli su svim ljudima dobre volje, srećnu i blagoslovenu pravoslavnu novu godinu uz poruke mira, ljubavi i sreće. Mnogo mi je drago što je to danas, što je to večeras organizovano ovdje sa svojom suprugom. Naravno, drago mi je da vidim ovoliko ljudi i da je konačno i ovaj dan u Palama obilježen. Nadam se da će to postati sada redovno, da se sastajemo. Atmosfera je super,
predgrupa koja je bila, zagrijala nas je, sad očekujemo da dođe glavni izvođač Boris Režak, jeli, od njega očekujemo. To bi bilo to, znači super nam je, sve u redu. Divno, predivno sa mojom prijateljicom, ovo je stvarno prelijepo i dugo nije ovako bilo nešto na trgu, oduševljena sam. Pijuckamo vino, uživamo i tako. Sve super, zdravlja, puno sreće, mira, sve što je rekla. Ma divno, evo, nek je sretna nova pravoslavna. Srećna nova godina, sve najljepše, volite se, budite srećni i to je to. Na Paljanskom šetalištu pravoslavnu novu godinu dočekao je i nekadašnji načelnik opštine Pale Slobodan Savić, koji je evocirao uspomene na ranija, reklo bi se, dobra stara vremena. Savić je pohvalio organizaciju dočeka nove godine na otvorenom i zahvalio aktuelnoj opštinskoj upravi za, kako ističe, dobar rad. Mi smo nekad počeli s ovim davno i to je bila jedna lijepa tradicija, nažalost prekinuta, i danas mi je drago da je ovo nastavljeno. Mi smo željeli da Pale budu ipak vodilja, na neki način nosilac ove kulturne aktivnosti, ali eto, drago mi je da se ponovo opet ovo krenulo. Čestitam svima pravoslavnu srpsku novu godinu i nek se fino provedu. Kao predgrupa Borisu Režaku nastupio je sastav Neo Stereo iz istočnog Sarajeva. Članovi ovog benda također su poželjeli srećnu novu godinu svim našim sugrađanima. Svirali smo neki naš standardni repertoar koji sviramo na svirkama i naravno svirali smo naše autorske pjesme. Publika je dobro reagovala na njih, to nam je jako drago. Eto, večeras je malo hladno, ali dobro, za ovo doba godine je sasvim normalno, ali eto, ja se nadam da su svi uspjeli ugrijati malo uz našu muziku. Popularni muzičar Boris Režak uveseljavao je prisutnu publiku cijelo veče svojim, ali i hitovima svojih kolega. Dobre žurke nije nedostajalo i svi posjetioci koncerta zaista su uživali u divnim zvucima. Režak je zahvalio Paljanima za sjajno gostoprimstvo i fantastičnu gostoljubivost, a čestitao je i novu godinu svim pravoslavcima svijeta. Jako mi je drago što sam nakon nekoliko godina ponovo u Palama, ovdje nastupam, i ovom prilikom bih želio da se zahvalim i načelniku Bošku i Igoru što su me pozvali, da večeras zajedno sa svojom ekipom se predstavim paljanskom publikom. Publici i da dam svoj maksimum i, da tako kažem, jednu lijepu energiju, da razmijenimo energije zajedno i da uđemo u novu godinu, u srpsku pravoslavnu novu godinu, i da zaista uživamo na pravi način. Organizator manifestacije Snježna čarolija, u okviru koje su i organizovani koncerti i doček nove godine, je turistička organizacija grada Istočno Sarajevo. Ovo je na neki način poklon gradske turističke organizacije i opštine Pale našim sugrađanima. Sjajni Boris sa svojim fenomenalnim vokalom će sigurno da upotpuni ovo praznično veselje i definitivno osjećaj je takav da se i publika i građani Pala zaželjeli ovakvih manifestacija. Opštinska uprava podržala je organizaciju koncerta, a načelnik Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo jer je u Palama nakon 2012. godine ponovo organizovan doček pravoslavne nove godine na otvorenom. Mogu da kažem da sam zadovoljan i presrećan što kao načelnik opštine Pale sam zajedno sa turističkom organizacijom grada Istočnog Sarajeva uspio da organizujem ovakav jedan događaj. Nakon mnogo godina, evo, ponovo se vraćamo dočeku pravoslavne nove godine na otvorenom i ovo je prilika da svim građanima, prije svega Paljanske opštine, Sarajevsko-Romanijske regije i čitave Republike Srpske i bilo gdje da se nalaze pravoslavcima, čestitam prije svega novu godinu i sve ove praznike. Poželim mnogo zdravlja, sreće, uspjeha u životu i zaista da ih prati prije svega zdravlje i sreća, i to je najbolje što mogu da u ovom trenutku im poželim. Osim u Palama, veselo je bilo i u istočnom Novom Sarajevu, gdje je publiku zabavljao još jedan popularni pjevač, Bane Mojićević. Popularni Bane istakao je da mu je veliko zadovoljstvo pjevati pred stanovnicima ove opštine.
Ovde je predivno, lepo. Divni ljudi, divna dobrodošlica, dobra organizacija, sve je na vrhunskom nivou, tako da verujem da će biti i lep koncert večeras. Šta će publika imati priliku da čuje tvoje hitove, a da li ćeš pjevati možda i nešto drugo mimo svog repertoara? Hoću naravno, pošto će trajati ovaj koncert malo duže, svakako ću pjevati i dobro poznate hitove mojih dragih kolega. I evo samo za kraj, šta bi ti poručio povodom pravoslavne nove godine svim našim gledaocima i stanovnicima istočnog Sarajeva? Pa uputio bih im topao pozdrav i naravno poželit ću im pre svega dobro zdravlje i da im se ispune sve želje u novoj 2023. godini. Voli vas i ljubi Bane Mojićević, ja se nadam da ćemo imati prilike da se družimo malo češće u narednom periodu. Koncertom Baneta Mojićevića na Trgu Srbija završena je višednevna manifestacija Zima u istočnom Novom Sarajevu, čiji je organizator opštinska uprava. Da si tu, bar noći ove, da si tu, da si tu, da si tu, da si tu. Članovi udruženja građana Sveti Vasilije Ostroški počeli su danas na pravoslavnu novu godinu podjelu 345 paketića za djecu u selima na području opštine Sokolac. Paketići su prikupljeni u okviru akcije Pomoći može mladi star da svako dijete dobije dar, koja je počela krajem decembra 2022. godine. Riječ je o akciji u kojoj su kupci u dva marketa na Sokocu kupovali i ostavljali u određenu korpu slatkiše, od kojih su poslije pripremani novogodišnji paketići. Članovi udruženja danas su bili raspoređeni u više grupa i u kostimima Djeda Mraza obišli su sela te uručili poklone najmlađima na kućnim adresama. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, služio je danas svetu arhijerejsku liturgiju u hramu svetog arhangela Gavrila na Palama. Vladika Hrizostom poručio je okupljenima da je danas vrijeme kada se iskušava pravoslavna vjera, te poručio vjernicima da trebaju činiti dobro i pomagati bližnjima koliko su u mogućnosti. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, u besjedi nakon svete arhijerejske liturgije u hramu svetog arhangela Gavrila na Palama, poželio je vjernicima srećnu i blagoslovenu 2023. godinu. Vladika Hrizostom je rekao da je danas veliki praznik jer se slavi i praznik Hristovog obrezanja i svetog Vasilija Velikog, koji je bio teolog i naučnik iz 4. vijeka. Upravo taj sin čovječi danas se obrezuje i ocijeca grešnost roda ljudskog od sebe i postaje upravo spasitelj. Isus, kako kaže se danas, kad ga donesoše u hram da ga obrežu, nadinuće mu ime Isus. A Isus znači spasitelj. Upravo kako su anđeli kazali pastirima da im se rodi spasitelj. U pećini judejskoj, kod Vitlejema. A onda sveti Vasilije i sveti oci drugi prvog Vasilijskog sabora su upravo utvrdili naše učenje crkve koje mi svaki put ispovedamo kad čitamo simbol vjere. Onda ispovedamo naše vjerovanje u Isusa Hrista. Jer mi vjerujemo i potom po vjeri toj živimo. Po vjeri toj se i osvećujemo. Zato je sveti Vasilij bio jedan od velikih i najvećih svetih otaca. Njegovo visoko preosveštenstvo poručio je da se danas slavi nova godina koja označava početak novog godišnjeg kruga, kada se vrijeme, prostor i vazduh osveštavaju kako bi čovjek u svemu tome svetom živio. Neka je danas sreća da je veliki praznik koji slavimo, praznik koji se zove još i mali Božić, jer de facto bi sve obdavljao danas kao na veliki Božić, na prvi dan Božića. U našem narodu je poznat kao mali Božić, više nego obrezanje, ali mi slavimo upravo tu tajnu njegovog uniženja. Na jednom mjestu sveti apostol Pavle govori da se Bog sam ispraznio. Ispraznio se i sišao među ljude i postao čovjek, da bi upravo čovjeka digao u slavu Božiju. E to je ta velika tajna uniženja koja se krije u današnjem prazniku obrezanja Gospodnjega. Neka bude srećan i blagosloven praznik
da nas Gospod upravo svojim uliženjem nas uzigne u tajnu njegovog carstva nebeskoga. Ruska, Srpska i Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija koje poštuju julijanski kalendar u ponoć između 13. i 14. januara dočekale su novu godinu. Ove crkve 14. januara, odnosno 1. januara po julijanskom kalendaru, obilježavaju dva velika hrišćanska praznika, obrezanje Isusa Hrista i Svetog Vasilija Velikog. A mitropolit Hrizostom služit će sutra svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Svete Trojice u Ozerkovićima kod Sokoca. Svetom liturgijom, koja počinje u 9 časova, proslavlja se praznik prepodobnog Serafima Sarovskog, slava manastirske kapele. Sveti Serafim jedan je od najvećih ruskih svetitelja. Manastir Svete Trojice u Ozerkovićima sagrađen je na tromeđi opština Sokolac, Pale i Rogatica, a njegovi temelji osveštani su 2002. godine. Manastir proslavlja krsnu slavu silazak Svetog Duha na apostole Trojice, dok je preslava praznik Jerusalimske ikone Presvete Bogorodice. Futsaleri ekipe Kafe Izlog Sky osvojili su prvi božićni turnir u futsalu u istočnom Novom Sarajevu, savladavši u finalu ekipu opštine Trnovo rezultatom 3:0. Trećeplasirani su bili momci iz ekipe Mačak Limogradnja iz Kreševa, koji su u borbi za treće mjesto savladali ekipu Godra rezultatom 5:3. Pobjednička ekipa postala je bogatija za 12.000 maraka, dok su drugoplasirani nagrađeni sa 2.000 maraka. Osvajači trećeg mjesta osvojili su 1.000, a četvrtog 500 maraka. Turnir je održan u okviru manifestacije Zima u istočnom Novom Sarajevu, a organizator je opštinska uprava. Posjetioci božićnog turnira u futsalu u istočnom Novom Sarajevu zaista su imali šta da vide. Turnir je obilovao sjajnim potezima, dobrom igrom kao i fantastičnom podrškom sa tribina. Kada se sve sabere i oduzme, ekipa Kafe Izlog Sky sasvim zasluženo je osvojila takmičenje i apsolutno opravdala ulogu favorita. Momci iz ekipe Kafe Izlog Sky u finalu su savladali ekipu opštine Trnovo rezultatom 3:0. Pobjednička ekipa osvojila je osim pehara bogatu novčanu nagradu u iznosu od 12.000 maraka, dok su drugoplasirani nagrađeni sa 2.000 maraka. U borbi za treće mjesto vidjeli smo nešto više neizvjesnosti, a pobjedu je odnijela ekipa Mačak Limogradnja iz Kreševa, koji su u borbi za treće mjesto savladali ekipu Godra rezultatom 5:3. Sve tri individualne nagrade otišle su u ruke igrača pobjedničke ekipe. Za najboljeg golmana proglašen je Miljan Radmanović, za najboljeg igrača turnira izabran je Veroljub Vukadinović, a najbolji strijelac bio je reprezentativac Srbije u futsalu Aleksandar Pavlović. Želeo bih da čestitam svim ljudima koji su učestvovali u ovoj organizaciji turnira. Stvarno fenomenalno organizovan turnir, jedan od najboljih koji sam igrao ove zime. Pored Dervente moram reći, stvarno fantastična organizacija, kvalitet ekipa stvarno na visokom nivou. Put do finala nije bio ni malo lak sa ovom ekipom što igramo finale, već smo igrali u grupi, dobili smo ih ne tako lako. Finalisti iz Trnova čestitali su pobjednicima na fer i korektnoj borbi. Istakli su da ostaje žal za prvim mjestom koje im je zamalo izmaklo, ali kažu da su prezadovoljni odigranim turnirom. Mislim da je ovo jedan izvanredan turnir sa jednom odličnom organizacijom, što je govori veliki broj ekipa i velika posjeta ljudi. Nadam se da će iz godine u godinu biti sve bolji. Što se tiče našeg puta, pa u grupi smo baš bili sa ekipom Kafe Izlog Sky. Možda je najteža grupa na turniru. Zadovoljni smo, naravno, možda ni mi sami nismo očekivali da ćemo doći do kraja turnira. Ja sam imao sreće, prijavio sam dvije ekipe na božićni turnir i evo, sticajem okolnosti, obje ekipe igraju večeras u finalu. Jedna ekipa igra za opštinu Trnovo i tu igraju igrači iz mog kluba malog fudbala iz FK Željeznice. A druga ekipa su momci iz Srbije, čak imamo i par reprezentativaca. Ja iskreno bih volio više da dobije ova moja domaća ekipa, ali mislim da je veći favorit ekipa Kafe Izlog, Kafe Sky. Moram da vam izrazim veliko zadovoljstvo da se ponovo organizovao božićni turnir. Mi smo nekad svi živjeli i igrali za ovaj božićni turnir i sa velikom radošću smo dočekali informaciju da se turnir ponovo organizovao i da se organizovao na ovako visokom nivou. Mislim da je ovo, pa da ne budem skroman, možda u regionu najbolje organizovani turnir.
Organizatori turnira prezadovoljni cjelokupnom manifestacijom ističu da je ovo samo početak, te se nadaju da će turnir naredne godine biti još bolji i kvalitetniji. Što se tiče kvaliteta ekipa, imali smo od 24 ekipe koliko je bilo učesnika, sigurno 18 kvalitetnih ekipa, to je podjednako kvaliteta. Naravno da nisu svi mogli da prisustvuju zato što u regionu i okruženju naš imamo dosta tih turnira, tako da ljudi koji organizuju te ekipe nisu mogli da privuku određene igrače, ali tu imamo ekipe koje su došle iz Srbije, iz Bijeljine, iz Tešnja, iz Zenice, iz Konjica, iz našeg grada je dakle najviše bilo ekipa, kao i iz Sarajeva, tako da kad uzmemo sveukupnu sliku kvaliteta i organizacije, mislim da je to na jednom vrhunskom nivou i to govori opet ću ponoviti ovaj broj gledalaca koji je trenutno na tribinama. Možemo reći mi iz opštine uprave kao organizatora boljšinog turnira da smo zaista prezadovoljni samom organizacijom i moram da priznam da je i organizacija prevazišla neka naša očekivanja i ono što smo mislili na kom će nivou biti sama organizacija turnira, ali ono što me posebno raduje jeste da su i ekipe koje su učestvovale, a 24 su ekipe učestvovale na boljšinom turniru, nose odavde riječi zadovoljstva i ono što je sigurno da će se svaka ta ekipa i naredne godine da vrati, da učestvuje na sljedećem boljšinom turniru i ovo je samo onaj prvi stepen organizacije što planiramo narednih godina da bude. Naravno, naša ambicija, naša želja jeste da ovaj turnir iz godine u godinu raste. Sama organizacija i ovo što smo ove godine napravili daje nam za pravo da kažemo da ćemo sljedeće godine još bolje da napravimo, da ćemo biti još organizovaniji, da privučemo bolje ekipe. Božićni futsal turnir održan je u okviru višednevne manifestacije Zima u istočnom Novom Sarajevu, a organizator je opštinska uprava. Pred kraj emisije jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova Republike Srpske. Oko 5000 višegrađana i njihovih gostiju dočekalo je pravoslavnu novu godinu na trgu u Andrićgradu uz nastup regionalne zvijezde Marije Šerifović i OK Benda. Koncert koji je održan na trgu Nikole Tesle u Andrićgradu poklon je Olimpijskog centra Jahorina. Brojni posjetioci grada na obali Drine uživali su sinoć u spektakularnom koncertu Marije Šerifović. Oko 5000 višegrađana i njihovih gostiju dočekalo je pravoslavnu novu godinu na trgu u Andrićgradu, a Marijinom nastupu prethodio je koncert OK Benda. Posjetioci koncerta poželjeli su svima dobro zdravlje, mir, ljubav i sreću u novoj 2023. godini. Bude mira prije svega, blagostanja, zdravlja, a sve ostalo će doći samo od sebe. I da se noća zabavimo ludo i nezaboravno. Nek bude lova, nek bude ljubavi, nek bude kakvog mira, ljubavi, nek bude. Da smo srećni, da smo zdravi. I Sarajeva smo, lijepo nam je baš. Želim svima puno zdravlja, sreće, napetka, para. I svega lijepo što se poželiti možete. Ekstra, malo je hlada, ali se izdržava. Super. Želim sve da pozdravim u Višegradu, tako u istočnom Sarajevu. Svima da poželim novu godinu. Rogatici. Obraćajući se prisutnima, Šerifovićeva je poželjela svima sreću novu godinu, a imala je poruku i za najmlađe. Par stvari bih vam rekla u startu. Prvo, srećna vam ova regularna nova godina, ova što je bila 31. Želim vam da ste zdravi, želim vam da su oni koje volite zdravi. Želim ovim sitnim, ovim ljudima ovdje mladim da budete dobri, vaspitani i dobri ljudi nekada kada porastete, da čuvate i volite svoje roditelje. I poželjela bih svima nama puno strpljenja jer bit će ovo jedna zeznuta godina. Zatim, svima koji slave pre par dana srećan Božić. I još jedan put hvala vam što ste večeras došli. Svako ko je čast pevati u ovakvom gradu i na ovakvom mestu, hvala vam što ste odabrali da to budem baš ja, baš večeras. Ništa za početak balade, jer su ženska srca moja publika. A onda ćemo i za vas, 5-6 muškaraca, neku pesmu da opravamo večeras. Volim vas, uživajte ljudi. Marija je ispunila obećanje i razgalila srca okupljenih na trgu u Andrićgradu. Zavoliš me najgoru, dobro.
Nakon koncerta upriličen je i spektakularan vatromet. Koncert koji je održan na trgu Nikole Tesle u Andrićgradu poklon je Olimpijskog centra Jahorina. Puls grada je završen. Još jednom srećna vam i Bogom blagoslovena pravoslavna nova godina. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.